Radna grupa, sastavljena od svih predstavnika javnih preduzeća i ustanova, čiji je osnivač opština Lučani, ima obavezu da do 25. februara izvrši analizu zarada u opštinskoj upravi, javnim preduzećima i ustanovama i predloži koeficijente i cenu rada za sve budžetske korisnike, tako da nominalni iznosi zarada, odnosno plata, budu jedinstveni za sve budžetske korisnike, a u odnosu na stepen stručne spreme i vrstu poslova i zadataka koje zaposleni obavljaju. Privremeni organ je razmatrao predlog odluke o utvrđivanju ekonomske cene smeštaja dece u predškolsku ustanovu Naša radost Lučani i smanjio cenu usluga dečijeg vrtića. Roditelji će za boravak dece predškolskog uzrasta u ovoj ustanovi izdvajati 3.190 dinara, a za vaspitni i jasleni program 4.490 dinara mesečno. Privremeni organ odobrio je sredstva za specijalizovane usluge za održavanje puteva, dotacije nevladinim organizacijama, udruženjima građana i razmatrao i prihvatio predlog zaključka o prihvatanju izveštaja Komisije za naknadu štete nastale usled ujeda napuštenih životinja.